对，你聊聊身上。来，好了，来，来，好了。多少块钱？十来。是不是？是吧？自己在想笑话。我他妈的，我们这部队他们去聊了十个小时。我就说上次，我就不把设备了，那咋办？不如去跟别人去。啊，你是哪把刀？把皮肤那把弄哩。啊，那国家都是我来承担。这不也是哪把？啊？啊，你这边就是都湖南本地的，上面这帮小老虎来。什么什么的老虎来，现在兄弟耍呗，耍呗那是。耍不是别的，والله الله خشنا والله سعد。فزي بايز ممكن يصير فاني يصير بوست يصير سابا الله يسلم الله هو بس عايز دي غصبود على طول يلا نعرض ما بروي دون استاذ هو سلا غرادة خسر من يصير هوي يلي دبر
إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين. I kaži im vijesti o Ibrahimu, kad je oca svoga i narod svoj upitao, čemu se vi klanjate? A oni odgovorili, klanjamo se kumirima i povazanim se molimo. On je rekao, da li vas oni čuju kada se molite? Ili da li vam mogu koristiti ili naškoditi? Ne odgovorši, ali mi smo upamtili pretke naše kako tako postupaju. A da li ste razmišljali, upitao, da su oni kojima se klanjate, vi i kojima su se klanjali davni preci vaši, doista neprijatelji moji, ali to nije gospodar svjetova, koji me je stvorio i na pravi put u putu, i koji me hrani i poji, i koji me kad se razbolim liječi, i koji će mi život oduzeti, koji će me poslije oživjeti, i koji će mi, nadam se, pogreške moje na sudnjem danu oprostiti. Gospodar tvoj, podari mi znanje i uvrsti među one koji su dobri. Učini da me po lijepom spomnju oni što će poslije mene doći. Učini me jednim od onih kojima će dženecke blagodati darovati. I otcu mome oprosti, on je jedan od zalutali. Ne osramoti me na dan kada će ljudi oživljeni biti. Na dan kada neće nikako blago ani sinovi od koristi biti. Sam će onaj koji je Allah srca čista dođe i spašen biti. Dženet će se čestiti i približiti, a džehenem zalutali im ukazati. I reče im se, gdje su oni kojima ste se klanjali? A niste Allah, mogu li vam oni pomoći, a mogu li i sebi pomoći? Pa će oni i oni koji su ih u zabud doveli u nju biti bačeni. I vojske Iblisove svi zajedno. I on će svađajući se u njemu govoriti. Allah, a nam bili smo doista u očitoj zabud. Sada učiš meni. Moraš redovan. Ustraje, moraš salat, Koran uči na Korana, moraš li. To su ispravni. A ja, Koran se stalno uči. Neki ovdje koji imate tako nauči. Koran je... Mislim, bez čega ne možeš se znači, uvijek treba da uči. Inači, činama maha se uopšte ne osjeća odgovornost, ne zna Koran uči. Ima hapu Kur'ana, sat vremena, svaki dan, nešto, prvijek ili uži. Smatrati to kao nešto, nije hodin je. La, odu bi la, odavno nas kupi na ovakvu drsovima. Da treba se jedan da Kur'an provodi vrijeme. Učit će Kur'an, da ako ne zna bude, to nam bude podući. Dok ne savlada da bi kasnije mogao redati. U mjeseci ne može Kur'an. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. ما شاء الله Svijetan li će da me. Hvala. Kibla pravo. Kibla prema neki. Yeah.
Da ne znam skoro, ne znam da sam kasnije išao, da lao put i da je žarena. Joj, došao pa ne bi otišao. Ja vidio sam ovdje mosta, još ne znam. Sama postoji, nema nikola. To je bilo kad ja je to je verse dopadne. Kad ima maka vozi kada je. Kiša je brat, ne bova. Da hao da vrha ovo. Evo. Je šeđan prati ovu skupu. I sve što mora da ubaci igru do... Stako sad u centru. Još odbim. Nije mu jasno što je gdje svi. Da ne smeta, da možeš baš na sežu, da si daš knjigu. Zubacim vam gore baš. Dođu neki predijek Indiju, ko je ovaj što nam ovo uradi? Evo Ibrahim i Kipa. I ovdje je da reda. Ne znam kada je to je Novotarija. Kada je Novotarija, mi svoje, vi svoje. Koje objeđenje? Vi svoje, mi svoje. Može svako... Da mu se okrene u rokovnice, što je tebi nije jasno? Kaj ti šuti, kako reče, ti ste očak. Otkud te očak u vladu? Kako si ti ovdje, što si ti? Kada hvala? Znaš da će vidjeti, već izgubio se, strah, hoće se prijeti. Ko si ti rokom uspirma? Uzi jedan te spije i on skočio, kačke je nosio ruci. Gdje ti žeš je, Arad? Pa je to ja. Eto kaj šta nam radiš. I onda se dolazi pred drugog zama, za očezar, naravno. Ona je da u kraj gleda, počeo je reći, svi ste osloženi, počeo da reda, ali sa strahom. Ali tako prijatno, onda oko mi hrama, treba prije na dva sata učit Kur'an. Da vi zauzmete onda kog cijela onaj dio, a da se poslije proširi prvi sam do zidova. Onda kad ste nema nijednog novata na prvom sahom. Ali bila si čekaj da zauči jedan pa onda da abdest. Da, ako je takvu navik ima uvijek, nije u redu. Ima uzim mjesec prije zana. Koja je nagrada, čitali smo knjigu. Ko dođe prije zana. Čekuješ, učiš Kur'anu, živiš. Allah spominješ, onda novata kad dođe nema sna. Ako on dođe prije, onda ti se kad se nemaš vremena da šeitan nije protiv. Šeitan traži sve metode da se znanje i knjiga na tumači. Da ostane mrtva, da bude vjera onako kako se kome sviđa. Mi vas dugo trpimo ovdje. Ako Srbi već počeli Kur'an učiti, vi ne znate, gledate u te spije. Pred vama, Musaf i Zidu stoje koliko godina. Ja pogledam nas, ono nema nijedne. Srbi nauči, prihvati Islam, počne Kur'an, drugi, treći dan, odmah harfove. Ja kod nas čeka kada umre, pa kada učimo Kur'an kada umre. Ja hvala Allah. On je kod umre, da Allah. Allah subhanahu ta'ala, Kur'an, zašto zove Kur'an, knjiga koja se puno uči. Da se, samo se, ikra, prvo, uči, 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 Kur'an treba nam se da bude uzdati. Da učimo Kur'an, što je tamo budi je snako, nema, nema se djela, nema, nema se ni čovjeka pokrenuti. Da. Barke dinaru. Da je meni lako sa šeitanima od džina. Ali mi bila je bolje kada je šeitan od ljudi. Jer kaj proučim dobe proti šeitana džina i ne mogu djelovati. A šeitan od ljudi, kaj? Ostane šeitan od pred mnom, moram da ga gledam. استغفر الله بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار
ثم أما بعد أيها الإخوة الكرام، أيها المؤمنون والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى زهوالا نيغا صلايبا نيغا وليجامو njemu se subhanahu wa ta'ala pokoravamo, od njega dželle še'anu uputu tražimo. Koga on dželle še'anu uputi na pravi put, taj je upućen. Koga on dželle še'anu pravedno u zabludi ostavi, nema onog koji će ga na pravi put uputiti. A zatim, zaista je najispravniji govor Allahov govor, najbolja uputa uputa njegova roba i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, a najgore stvari po din su novotarije, stvari neutemeljene na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala, niti na riječi njegova poslanika alejhi vesselam. A onda su nepravedno i džehlen pripisane Allahu subhanahu wa ta'ala i poslaniku njegovu alejhi vesselam. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala alladhi qad jama'ana fi hadha al-masjid al-mubarak ba'da salat al-asr. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je okupio u mesjidu nakon ikindijskog namaza u ovom sedmičnom dersu, kada se družimo sa lagarim tefsirom, tumačenjem govora stvoritelja subhanahu wa ta'ala, da bi Allahovu riječ ispravno razumijeli, ispravno shvatili i kako bi se podsjetili na ono što Allah subhanahu wa ta'ala podsjeća putem objave. Jer Kur'an, jedan od naziva za Kur'an jeste da je opomen, al-zikr. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلْزِكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرِ. Zaista smo Kur'an olakšali za podsjećanje, da čovjek se opomene, da zastane na porukama ajetima stvoritelja subhana, pa ima li onoga ko će se opomenuti? Znači, naše je da uzmemo Kur'an i dželle šanuhu olakšao onome ko se druži i traga za uputom, da uči Kur'an, da osjeti slast i ljepotu u objavi stvoritelja subhanahu wa ta'ala, jer to je najveći dar koji je dat umetu Muhammeda alejhi ve selam, wa huwa kitabullah wa hablullahil metin, to je Allahova knjiga i njegovo čvrsto uže koje se ne prekida. Znači, onaj ko se čvrsto prihvati Kur'ana i slijedi traga za uputom, naći će ono što mu duši treba, spoznati i saznati šta je to pravi put i biti od upućenih inshallah ta'ala. Kaže dželle šanu fi surati šuara, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واتل عليهم نبأ إبراهيم قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال فرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الآيات سدسيتي دويتو سدسيتي سيد مغايتا جل شأنه navodi nam primjer Ibrahima alejhi salatu vesselam. Znači, nakon događaja Musa alejhi salatu vesselam i onoga što je zadesilo Fir'auna kada je bio uništen, dželle šanu navodi nam događaje vezane za drugog od Allahovih miljenika i poslanika alejhi salatu vesselam. Rakatejn je قالوا يا ذو المسجد تو استهلس إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. وقال بلا قال قد وجه المسجد نما السيادة لك نقل نظرك خطبة أو بزرد حشفا وسؤال كي حشفا ليش تسي بوشو يرو تماشي تسي سنجا Sala uputi pa da ne govoriš ono što ne znaš, pitaš učene što znači taj hadis. Jer ako čovjek uzme tako kuću praviti sa ciglom i maltarom, a nikad ne učio, ona bi će čuda, srušće se. Ulema šta kaže, ti se držiš do hadisa, a ako se drži ovoga, ima suprotnost između hadisa, jer hadis kontrira. Dobro,
كوتي توغال to pitaš ili potvrđuješ? Znači, nema razumanja. Ne, ne, ti si sad kod, ti si sad ne znaš, šta? Ti si sad na ledu javam, i ne znaš šta si rekao. Hoćeš da konstatuješ i tvrdiš, a istovremeno da pitaš. Da, ako ne znaš onda pita, ako nešto tvrdiš, onda dokazuje. Ako se raspravlja, onda raspravljamo. I kažeš, zar nije ulema se podijelila? Zar nije? Što ti to znači pitanje, zar nije? Hoćeš kažeš, jeste, ulema je se podijelila. Gdje si pročitao? Reci. Ja sam čuo što je ona podijela. Od kog si čuo? Ko ti je rekao? Znači, nema različite. Mi sad pričamo dakle ti je došlo neznanje Arapka. Samo naravno dakle dolazi ta... Ne znam, ne mogu se čekati, ali sam čuo, nisam to samo od jednog čega. Jesi čuo kad... Od koga to učiš da povjeruješ? Tu vas džehl vlada pa mislite da je ono glavni. Da ne znanje koliko voda ima, ne vredi, ali to nije ulema rekla tako što, to neuki govore tako. Neuki kažu samo kad napraviš nov džamiju, onda klanja dva rekata, namakvi se. To u Bosni tako pričaju. Samo kad se napravi nova džamija, dva puta klanja, to je taj hadis, kad uđeš u mjesec, nemoj sjeti. Da? Alehi sallatu veselam, kad je došao rob za vrijeme džume dok hutbu govori, sjeva šta rekao, ustane pa klanjaj dva rekata. Nisi primijetio kako trgava za klanjaj Arabka, nije uspio ni sjesti alhamdulillah. Ti bez abdesta još tako slobodno sjedaš u mesjid. Da nije od edeme da uzmeš abdest, trenaš u drsi, klanjaj dva rekata u mesjidu. Vađib. Većina uleme smatra strogim vađibom. Tehijetel mesjid. Vađib. Allah kad nešto naredi putem poslanika, nema niko pravo da odbije. A nema namaza poslije ikindije i sabaha mimo, znači na file, nema kontradiktornosti među hadisima. Poslije ikindije sad ne možeš neko ustati klanjati dva, dva, četiri, sad sjediš u mjesecu da ustaneš da klanjaš, da nemaš pravo na to. Znači na fila bez povoda, e to dok sun kad klanjamo, znači sabah, skifar, nemamo pravo dok se sunce ne pojavi, osim da nismo klanjali sunne prije farda, to je povod, ali slobodna na filar posle sabahskog farda i kindijskog, nemamo, nemamo pravo na tada, obično na filar. A kad ima uzrok, dženaza, da pomru, ušao si u mesjid, povod, letan klanja dva rekata, nema kontrola jer praksa poslanika potvrđuje jedno i drugo. To je znači šubha, krivo, razumljen tekst i ljudi misle da je to tako ispravno. Kad god se udališ iz mesjida, kao da si ošt, izašao. Ako čovjek se kreće oko mjeseca, tu je uz mjeseca, nije izašao srcem iz mjeseca, onda nije mogao da se kreće kroz mjeseca. Ali ako se udalio od mjeseca, njegovo je da uđe i klanja dole. Na, molim za Allah, oprosti ono što njemu... On nije čuo raspravu, pa on nije navikao da se vodi razgovor. Ti imaš jedno stav, jedno biđenje, čovjek uči i dosim ti opet malo nauči. Na, ima i kod njega ne zna ga, samo neće pokazi. Znači sam isto, ne znam sam da mogu sad tačno srti, jer mi je rekao jednom bratu, rekao jednom bratu, rekao na mog sada srti, sam ja ne radio ovdje. Znači da nema na vas srti. Da, možda sada, ako je provjeriti uvijest, ali Homed reci isto da bradu mora da pusti da ne krati. A ja sam isto nigdje čitao na mog sam srti, pa je posljedno. E, a da li je tako rekao Homed, nećemo ga obtužiti, jer često se kaže na ljudi, na sabete kod uzeliće, da ko kasni pita ga, kaj nisam tako isto. Ja imam mišljenje da si znao kada... Ja što sam rekli tako. Tu nema hilafa, kako što vidio. Nauki se razlazio, lako se, ali učenje kad se razlazio, onda ima krupne temelje, osnovu. Ko čisto kako? Ima li to sve jedine često? Imaš fetve od Imetul Haramein. Od uleme u haramu, na to pitanje bi se da ima odgovor i tu, možda znači.
Da, fetve, ako hoće do znanja, čitaj fetve. Fetva je odgovor učeni. Praviš od učeni ljudi, tako ćeš izbisi. Allahu akbar, na. Da je će, reci. Znači, po sebe, ima povod isto. Sebe, ste ovdje klanja dva rekaze, ima povod. Slobodna, obična fila, znači da čovjek klanja sad poslije kindije, ne, to ne. A ovo sve drugo, što ima sebe uzrok, onda klanja. Sada ovo, kada nam. Djelile ženu, znači u događajima vezanim za Musa, ali se kroz se nama vidjeli smo, kako završava Firaun. Znači Firaun pa ume ino ne odbite mi se ovo misle kad si idu na dva točka da su odobrla da Firaun uopšte na motorima se voze malo kad normalno da koneš da hodaj po svijetu neki dindi pa kada treba proći ovdje on dindi im često nosi nemaju put, Allah radi nego put putanje لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله نتيجة جاي إبراهيم عليه الصلاة والسلام نتيجة لشأنه ودوغا جاي ما هو بريتودين بصلانيتهم عليه الصلاة والسلام govori Muhammedu alejhi salatu vesselam da prenosi svome ummetu kako bi u tim događajima našli ibret i pouku jer zaista laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab kaže dželle šanu zaista u pričama o prethodnim poslanicima su ibret pouka za one koji pamet imaju razuma kad vidimo onoga koji prkasuje Allahu subhanahu wa ta'ala Firauna njegove događaje, pa kako je Allah kaznio narod Temuda Allah je uništavao znači kako Allah subhanahu ta'ala one koji su prkosili znači istini kažnjavao na ovome svijetu to su događaje koji potvrđuju znači da Allah subhanahu wa ta'ala je štićenih istine da potpomaže istinu da zabludu koliko god ostavi da bude na kraju kazni porazi. Tako Muhammed ar salam, šta je sve doživio Mekke? Da bi kasnije Islam došao do svakog petlja zemlje. Da ljudi znaju šta je knjiga, šta je Kur'an, šta je pravi put. Nakon čega, nakon svih tortura koje su proveli, kada je trebalo istinu dokazati pre njim. To je sunnetullah, da Allah subhanahu wa ta'ala, znači one koji su na pravom putu, stavlja u poziciju da budu oni koji imaju inicijativu, koji predvode, koji ukazuju na grešku, koji zato istina kad god ojača, zabluda gubi, postaju nemoćni oni koji su na krivome da djeluju uošte. Tako mi prijatelj bila kad je duze kačke ti ode. Ej, kačke je duze ono. Došlo u džamiju, prvi sakir je da te smije. Subhanaka Rabbi. Kao da je to sad, a što nije on klanjao sabah, što nije klanjao možda podnu 20 godina, 30, 100, niste mogli pokali još kako treba, zato bradu obrio do kraja pa se vidi. Znači tragove džehla, on hoće da brani. Šta kaže ovdje vidjet ćemo sada, događaju sa Ibrahima, oni se do sedam kad im je kipove njihove, a? Šta su rekli? Vetlu alejhim nebe Ibrahim, uči im događaje ili vijesti, o Ibrahimu alejhi selam. Iz kala li jebihi wa qavmihi ma ta'budun. Kad je rekao ocu svome i narodu svom što. Čemu vi robujete? Kome? Koga obožavate? Ko vam je gospoda? Kalu nabudu asnamen. A odmah da ko? La havle wa la kuvvete illa billah. Ko vam je božanstvo? Ko? Koga najviše voli? Da, odmah šetan se, ako nema čisto vjerovanje, te ovoga, te onoga. Kalu nabudu asnamen, ti kipovima rubujemo.
i krajnija provodimo vrijeme fa nadallu laha akifin ponizno i predano la havla wala quwwata illa billah od džehla od neznanja ona gore što kaže u oltaru crkve šta tražiš od kipa a ja preko njega se molim Allah audu billah ya rabbi audu billah ya rabbi znači stoji ponizno skrušeno baš pokraj kipa pot, idola i smatra to da tu treba doći iz ne znam iz kog dijela grada i doći kraj tog kipa na tom mjestu stati i onda dovu upućiva znači ja, kip krajnja predanost prema njemu zato oni koji ne znaju svoj din tako se slijepo vezuju za i ovaj su uzao tespi pa ga stavlja u okvirava stavlja ga predastene ko veliča ga mora preći vid idolatrije od ove ne smiješ pomjeriti ga ne smiješ mnogo, znači to tako neznanje ljude znači sebi predstavi tako da je to vid vjere postivanja la havla la kode a lažu ja rabu uzmu to samo da prokose istini i onda kasnije uzmu to i bacaju znači sad ga veda sad ga baca nije u tome stvar nego je baš prkos vidiš kako imamo red kako imamo, a vi ste ko vi ne znate šta je red, mi znamo sa bidatom i sa novotarijom najveći nered koji unose u mesdžide i ostavljaju ljude u zabludi znači vremenom Allah subhanahu wa ta'ala neće dozvoliti da to ostaje trajno treba bude poraženo prijatna vijest u Pazaru, juče nam kažu da još jedan mjesec očisti do te spija i pa sam neto. Baš malo to je bilo posle namaza, jedan je čovjek. To nam je baš pred braću, zna da sigurno neće uđe, to spija, ali on s nami nam baci. Sam uzme i stavi uđe. E, iznese baci u vatru ma nagra. Da, ona, jer vidim u centru uđe nešto tu. Ono je trebalo da ono, nabacano previše, on ti smeta. Treba sve izne. A u, tako kad mu date, da uzme i ponese. Ti si mi dao, sad se tražiš. Ti me hoći tebe da ponisi, jer kaj ti slijedi ono kako ja. I ovo je bolje, ti ne znaš, a ja znam. Taman, ko tako te provokativno nastupa prema tebi, imaš i ti pravo provokativno njega da? Znači da on shvati, ti znaš što je pravi put, treba on od tebe da uči, neći od njega. Neće se smatrati nekom... Da, imaš nagradu, nikako smutne. I nekad je ovdje, jedan da vela nagradi, tako prijatno i pokupi, a ovo treba se rastjerati. Treba prijatno. A prije toga sjedi za mnom gotovo pola sata oko Feli u katil fi sebi lila heledine jesruna la hayata dunia bil ahara. Tumačenje ajeta. Neka se bore na Allahovom putu oni koji su ovaj svijet prodali za onaj. I oni koji su ovaj svijet kupili, protiv onih koji su ovaj svijet kupili umjesto onoga. Jer ajet mora da podnosi jedno i drugo značenje. I naš ovom značenju Kur'ana Korkut stavio, neka se bore oni koji su... A prijatnije. Kvanja zna da si... Neka se bore na Allahovom putu, znači oni koji ovaj svijet su prodali za ono. A u tefsiru, neka se bore na Allahovom putu protiv onih koji su ovaj svijet stavili ispred ahireta. Značenje jedno i drugo nosi. Ajet, može da nosi, imaju različite stvari. Znači nekad ajet podnosi jedno i drugo, jer ovaj koji se bore na Allahovom putu, on se bori protiv onih koji obožavaju ovaj svijet. A istovremeno, on je prodao ovaj svijet za onaj. Da bi uzeo ahiret. Njemu sad nije jasno kaj idemo ovdje, ja sam našao tako i tako i tako. Pola sata gotovo oko toga, znači, ajeti da budu, a nije, treba spomenuti kad ajet podnosi dva tri mišljenja koje jedno i drugo se uklapa, znači, da nema kontradiktornosti. Nekad ne, jedan ajet nosi više značenja koja se uklapaju samo jedno u drugo, a nikako nemaju kontrast. Puno ima tako ajet. A sam u fesiju neka zadovolji u malim, samo jedno mišljenje, a drugo ostavi. Ono glavno što je. Na jednom ajet nosi više značenja, 5-6 različiti, ali ta značenja upotpunjuju potpuno, nemaju kontradiktornost. Na to u tefsiru, onaj kad se bavi tefsirom, znači naći će puno u Kur'anu Kerimu, da lafz jahtemil, da znači tekst kur'anski nosi sa sobom više značenja i sovremena. Jedan ajet.
mudrosti, od hikmeta Allahova govora, jer je savršen i daje odgovor, znači, kratko, na više pitanja koja... قال هل يسمعونكم إذ تدعون يلوي كيبوي شويو سات قدنيه موليد كويا مدرو سدقو برسم إبراهيم عليه الصلاة والسلام أبرسيو سي كيبوي ما كوغا ربو يتا كاي كيبوي ما فمن يرون شويو قدني سنما أبرسيو قدنين موليد يرون شويو لا أبتت لي وبيتاني أكون شويو كاكتتين موليد اي ابيان فاونكم او يدرون مقولا قموتي لودموتي مقولك استتو برنيت تي كيبوي كويما وي روبويت عقل رزوم يقول دا راتي دا سيوراتي نتشستينو دا يونو كريوما قالوا بل فقالوا لا ني تاكو على بونا وما يسبركو دروبو ها بل وجدنا ابانا ناشتس مسويو فريتكناتوما سبحان الله i koliko je ostalo uvijek danas, kad dođe istina i laž u sukob, kajemo, nasi su djedovi, naši su predjedovi, tako, šta vi je nama to sad drugo? Ono te ne razmišlja šta je ispravno, šta je neispravno, nego uzima sebi za pravo, nemoj mi mijenjati ovo kako je, pa makar nek je krivo, tako su moji djedovi. Da, odvrda, to nije dokaz ako je otac ili manj, bilo ko, ako je neispravno, nije to dokaz ako je neko radio to prije. Zato ako, prvo da si, jel čuje taj kip, ne čuje, moram pomoć kip, ne može, to moš toga moli žaba. E, pa ja oca volim, ja moj otac tako. La, to je šetana odbila, bezije se na to. Kale, e faraeitum ma kuntum ta'budun, entum va abaukum laqdamun, fa innahum aduvun li illa rabba l'alamin. Šta je sad na kraju stav, Ibrahim a.s. Kale, to čemu vi robujete mimo Allahu subhanahu wa ta'ala, vi i vaši preci što su činili prije vas, فإنهم عدو لي يا ربي زيست سوني موي نبرياتلي تي كوي تاكو وير سوزي اللي ميمو الله سبحانه تو سو موي نبرياتلي وني الله يدوم نربويو سيري جيما برياتلي اوكو كما سكوبنا اوني كوي كريو ويري وشيرك موكو سيوليت لا مشرك موحد نبغى زائد ونحكي والله ربي إنكم دروبة بشان سلوزه نعم لا بار هجي نعم نتمرد بي هلون نسي الله شو لا يمي ينا دروبة نمرزي هل دوبكو بسرط سماء يسد مرزنا هل توي نجي زابلو دا چاك نبيرنيتي كو يمي الله بشان سلوزه ون يدي دروبة نمغو بولي تسكرنو تحسبهم جميعا وقلوبهم شبتا تيمسي سون سو يدنو زائدنو فسوني هوا سرط سرط سيفانا Samo uputa i pravi put Allah takva srca spaja i usađuje čisto vjerovanje koje spaja. Svako drugo, znači lažno vjerovanje, neće uroditi plodom. Zato kaže, fa innahum aduvun li, zaista su oni, znači, neprijatelji moji, osim gospodara svih svjetova. Illa rabbal alamin, osim gospodar svih svjetova. Allah subhana, koji je stvorio sve to, da on mi je neprijatelj. الذي عند господа سوي سيتوا كوي الذي خلقني اوناي كوي مستوريو اديستي تشويستو الله سبحانه فرانسكو كيپوا كوي ماسوني ابراچايو فهو يهدين اوني تاي كوي اوپوتيو والذي هو يطعمني ويسكن اوناي كوي مهراني بوي الله أكبر وإذا مرضت فهو يشفين قد سرزبولهم أول ما إزليتي يكو كيبو يا رب أبرتش أنا أبرتش أما إما بيتش بلا يوش تريش يكو سيهر بازا هودا سيقوري أشو يكو سترايا وزاب وانا يكو سي الله أبرتش أنا أبرتير نحن الله سبحانه تعالى شوية سوغا ربا ودازي واسدوي والذي يميتني ثم يحيين onaj koji će me usmrti pa me oživiti. Znači, moj gospodar nije to kao što je kod vas. Gospodar svih svjetova ima svojstva takva da stvara, da hrani, da poji, da liječi, da usmrćuje, da oživljava. Svojstva Allaha subhana. Wallazi atma'u
أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. يونا يكوغا سيا نادم دم يوبرستي موي غريه نادم سوجينيا جولي يرني يكسوما سرسو نوسي وبيجينيا يوستانيا سي i nada da gospodar mu prelije preko propusta koje je učinio na ovome svijetu. Rabbi hebli hukma, gospodaru moj, od ovog Ibrahima a.s. daj mi rabbi hukman, da ja imam snagu i zakon, da ja sudim kipovima. Allah mu dao, polupo kipova. Va alhiqni bi salihin. I pridruži me sa odabranim. Ibrahim a.s. znači da Allah subhanahu wa ta'ala odvoji od tog naroda nevjerničkog. Daj mi robove koji su tebi predani i pokorni. Zato Ibrahim a.s. čini hijđru. Ostavljaj od poslanika koji ima nagradu hijđre, kao Muhammed a.s. isto malo koji poslanik da ne čini hijđru. Subhanallah. Kada mi šalo u nasjedima ćemo hutbu, vrtićima o hijđriju. Šta je hijđra? Kako mnogi poimaju hijđru? Kako ispravno poimanje hijđrije u islamu? Šta znači hijđra? To je velika nagrada onome ko hijđru čini. Al kad, kako i gdje i po? Da hijđra ima svoje šartove. Da bi bila kod Allah subhanahu wa ta'ala hijđra. ربي هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم الآيات 83. 79. Rabbi hebli hukman wa alhikni bi salihin. Gospodaru moj, daj mi znači hukm, mudrost i znanje i sud. I pridruži me sa onima koji su odabrani. Waj'al li lisana sidkin fil akhirin. I daj mi jezik koji će istinu govoriti drugima. Da čovjek svojim jezikom govori ono što je ispravno, što je tačno, da ne govori ono što je netačno. Jer čovjek svojim govorom upravo bude uzrokom. Znači da učini grijeh, da kaže ono što nije, da kaže ono što ne zna. Najviše što uvodi u džehennem jeste govor. Riječi. Danas mnogi ne uče pravila govora. Kad i kako i kako koristiti jezik, kao da nikad nisu čuli hadis Muhammed a.s. Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut. Ko vjeruje Allah subhanahu wa ta'ala i onaj svijet, ne kaže ono što je dobro ili nek šuti. To je svojstvo vjernika, ja rabbi, da ne govori ono što ne zna, da kaže što je dobro, što je khayr, ubjeđenje čvrsto da u tome khayr, i onda to kaže Allah radi. A da ne govori znači bez svrhe. Waj'alni min warasati jannati an-na'im. Daj da budem od stanovnika, od onih koji će naslijediti džennet pun blagodati. Allahumma ja'alna minhum. Ali na zvađina, zurijatina. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas učini takvi. Znači stanovnik dženneta, ja Rabbi, da budeš počašćen, da stanuješ u ono odakle je izveden Adam a.s. prvi čovjek, da se vratiš, da naslijediš ono što je stvoreno radi čovjeka koji vjeruje. Vakfir li jebi i oprosti ocu mom. Innahu kana min ad-dallin. Ovdje vidimo od ovu Ibrahim a.s. putio svome ocu. Jer je obećao da će moliti za njega. Kad mu je pojašnjeno da je mušrik, onda nije više molio za njega. Innehu kane mine dali. On je od onih koji je zaludao. Predaj da on bio taj koji je klesao kipove. Azar. Da mu je tačno otac. Znači koji je bio na određen način taj koji je bio na usluzi krivom vjerovanju.
ولا تخزني يوم يبعثون. Nemoj me poniziti na dan proživljenja. Na ovom svijetu da čovjek svako poniženje pod u očima drugih osaburi i podnese, a da na dan ustajanja iz kabura ne bude ponižen, on je da je uspio. Vjerni, koliko poniženja ima od onih koji ne vjeruju u to, ali na dan kad bude proživljen, da takav rob koji je tad napadna. Šta je sve Muhammedu alejhiselam rečeno prvim ashabima, jesu samo ostavili dina, naprotiv, tim to, jel im to remetilo? La, kao one vehabije, one bradoj, oni naki, oni vaki, teroristi, samo nešta, šta nam doneseš jeve brado, nešta kaže, šta nam doneseš, ne znaju, a to su svi riječi drdnije, kao da im ponizije, kao da kažu vi kakvi su. Alhamdulillah. Znači onaj ko na Allahovom putu bude napadat, jevme la jenfau malum vela banun, dan kad neće koristiti metak, ni sinovi. Mnogi će danas i metkom prkosti drugom. Mislite da su oni vrijedni ako ima više metka, ako ima više sinova, da je on neko. Da, taj dan neće i metak biti od koristi. Sjednu u džipove i to ono, pokloni se ti ljudi. Ko ti ideš, a ide džip iza tebe. Ja mora da on prije, što, misli ako je više platio vrednije auto, sad je on glavni na testu. Ne, ali zadnji, najčešće. Samo jedni ljudi se stvarno slanjaju takvima kad ide ono, po šetanu, predstavi kako džini. Ha? Da, ali nevjernici s tim imecima prkos je, ohole se. Nisu od onih malo hoda, normalno se u tim autima tako, nego baš zbog tog imetka koji misli da on sad uložio u to, da je on sad vredniji od drugoga. Illa men eta Allaha bi qalbin salim. La ilaha illallah wa la sharika lahu wa la shukra lahu. Neće koristiti imetak, niti sinovi, osim onaj ko dođe čistog srca. Illa men eta Allaha bi qalbin salim. Onaj ko dođe čista srca. Znači ima čisto srce. Očistit ga, znači, od svega onoga što je masno. Prko sa Allahu Subhane. U smislu, znači da izbjegne grije, da bude pokoran, predan rob, da dođe na sudnji dan, a on u predanosti i pokornosti. I zato čisto srce ne prihvata ovaj svijet. Ne teži ka njemu. Vezano je za ono. I metak, i ovo što je sve na njemu, ne zanosi ga, niti ga može ponijeti. Vjernik zna da na ovom svijetu ništa nije trajno. Alejhi salatu wassalam u predaji Ibn Kathir spominje da je izašao na pijacu pa našao od koze zaklano mrtvu glavu. Pa uzeo, rekao, koliko ovo vredi kod vas? Pošto vam je ovo? Kaj ne vredi ništa? Ako se vredi da valjda ne bi umrla, da je tako u tom kontekstu. Kod Allaha subhanahu wa ta'ala ovaj svijet ne vrijedi više od ovoga. Nema vrijednost ništa, sve što je na dunjalku ne vrijedi ovoga. Znači ljudi često, a oni su došli na pijacu da prodaju, da zarade, da? O ljudi, znajte da, znači nemoj da vas dunjalku odvede. Jer često ljudi kad trguju, kad nešim djaho, da koliko god mala da ne, kaj da mi još, da mi još, da mi još. Ide tako. Lašta ti je propisano biti zahvala Allahu Subhane, trudi se, ali nemoj da ti dunija uđe u srce što kaže. Kad dođe dosta, alhamdulillah, znači nafaka od Allaha Subhane, ali kad nema ostani, nemoj da te to mijenja kad dođe ti metak. Za razliku od onih koji su bolesni srca, da čim veći metak odmah počne oholo se pokaže na njemu. U ponašanju, odnosu prema drugom, osjeti se neovisnim, kao sad je on. Lavala, vjernik ne smije tako. Znači, metak i sve što je na ovome svijetu nije ništa drugo do iskušenja. Kako kaže, ko trči iza dunjalukom, znači, on neće naći ahiret. A neko trči ka ahiretu, njem će dunjaluk sam za njim trčati. Znači, mora ono što je propisano doći. Ovim čovječa kaže da čovjek ne smije biti, znači, vezan više srcem za ovaj svijet od onoga. A jer mnogi ljudi zapostavljaju ahiret danas. Malo dijela koja ga pripremaju za džennet kako bi došao pred Allaha subhanahu wa ta'ala njegovo srce čisto. Jer upravo taj dan
će čovjek vidjeti da je upravo spašen samo onaj koji je došao čistoga srca i koji je bio u predanosti i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, a svi oni koji budu, znači, srljali za ovim svijetom, kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا أَتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌ لَهُمْ سَيُتَوَّقُونَ بِهِ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Nek ne misle oni kojima smo mi dali od ovoga svijeta blagodati, a oni škrtare s tim da je to dobro za njih, to im je to dato i metka da imaju puno, a to je zlo za njih. Se i u to oko ne bihi, zbog te škrtosti nakon što im je Allah dao, bit će im oko njih omotan na onome svijetu u predaji, ta bit će omotan ko, da će biti u vidu zmije taj metak pokoj, da osjeti, evo to je onaj metak kojim si, koji ti je Allah dao, pa nisi bio zahvalan, nisi udjeljivo na Allahovom putu, nisi potpomagao muđahide i borse na Allahovom putu, činio da din bude gornji, nego te taj metak odvojio. Zato ovdje vidimo, znači da Allah kritizira ovom ajetu, znači kad dođe imetak, kad čovjek ne bude zahvalan, da je to propast za njega. Zoran upravo kaže, kad vidimo roba da Allah otvori ovaj svijet, a on nezahvalan Allahu, nepokoran Allahu, znajemo da ga Allah priprema za džehennem. Audhu billah, nam kad puno dunjaluk počne dolazit, a vidiš nepokoran, nezahvalan, ne uči Kur'an, ne pada na seždu, imetak ga nosi, da to je već isti drač, znači već da mu je zamka data, oto. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam dade ono što je od khaira. Rabbana atina fi dunija hasana wa fil akhirati hasana. Daj nam dobro na ovom svijetu, na onom svijetu. A ima oni koji vole samo daj nam na ovom svijetu. Već imat na onom. Ej, to trgovac malo uvijek prvi u drze, dođe da dokaže da trgovina je sporedna odnosu na drci. Jer ovakva sjela su trgovina za onaj svijet. Koja se skupo naplaćuju. Džennetu ima zašta ništa, ali ovakva sjela i ovakva kupljanja. Sad vremena, 40 minuta, ali bio si u dersu, ja rabbi, svake sedmice, jako, znači, nemaš naviku kod sebe i ne mogu biti isti oni koji su od početka pratili dersu, a kada tu tahavije, ne znam, koji sjede 2-3 godine i onaj sad koji, da, sigurnost, na licima ljudi osjeti se iman, slast namaza, njegova čoha više nije ona što je bila prije godinu dana, on sebe ne uzme kad ima priliku da ga neko snima pa vidi njegovo ponašanje prije kad nije bio u dercovima i sad da vidi sebe i on svoje biće mora da ispita, da osjeti koliko je staloženost i sigurnost onoga ko ovakva sjela ulazi. Zato molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas na pravom putu, da ovakvim okupljanjima Allah subhanahu wa ta'ala bude zadovoljan sa nama, da u porukama Allaha subhanahu wa ta'ala ajetima nađemo igrati pouku, jer upravo u ajetima i događajima koji su bili kod poslanika alejhim salatu vesselam vjernik nalazi ibret i pouku i uči da on u svom narodu u skladu kako su se poslanici alejhim salatu vesselam postavljali i on postavlja i bude od spašenih inšala u vremenu kad mnogi, znači vidimo, nisu dovoljno prisutni na mjestima koja trebaju biti. Zaista ovakvi drsovi trebaju biti prepuni u smislu da čovjek navikne sebe da odsjeda u mesdžidu kad se knjiga tumači drs. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji će inša Allah ta'ala se ukoristiti od ovakvih cijela. Zahvala Allah što nas odabrao da u prvim godinama davete na ovim prostorima, znači budemo od onih koji potpomažu din na ovakav način, šireći i prenoseći ono što je istina, jer upravo dersovi mesdžidu su put kojim su se koristili svi učeni ljudi. Zato je naša praksa da upravo kroz ovakve dersove naviknemo čovjeka da ne zna da nema ključa u mesdžidu, da može doći kad hoće. Kako je žalost da mesdžid se zaključa da nema robova, nakon svega, nekakva iskušenja Arabije. Kako normalno se, ambijent se stvara, mesdžid ima ders, zahvala Allah subhanahu wa ta'ala. Pozivamo vas inša Allah u sljedeći četvrtak kada ćemo neke detalje oko odlaska u Srebrenicu, u ponedjeljak 11. Biće od hajera radi daveta da taj narod koji oda još po zemlji kome je otac, majka, zaklat, ubijen, znači da mu stavimo do znanja, da vidi skupina onih koji vjeruju i koji neće svoje oružje davati neprijatelju da ga polje u svoju ruku. Jer taj narod iz neznanja je prevaren, iz džehla. Allah zna, može nekom oprostiti, ali je činjenica, znači da njihovi postupci su bili suprotni Kur'anu i sunnetu i praksi Muhammeda s.a. da neprijatelju svome dadu oružje, pa da na takav način doživi ono što su doživio. Ali makdur, u njemu je događaj ibret, za one koji ibret tragaju, a znači radi daveta i radi stavljati
staviti do znanja nevjernicima da ima vjernika na zemlji i da upravo ta ceremonija ne postane šejtansko okupljanje, da ne pretvore sad to u vašar i čuda, znači potrebno ljudi koji znaju se pojaviti kako bi pobili, kako je reče. Ostalo mi drago što sam vidio poduzeti plakate najljepljene od strane jednog učenika kako Ajvatovca vodi u zabludu, kako su mnogi skrenuli po pitanju Ajvatovce čine širk, da su to pretvorili u vjerski skup, dobiti šejtanluk, da je to upozoravato i ranije, da bi na nekim mjestima poznanici streli da imaju plakate koje pozivaju Ajvatovcu. Tako da Allah dadne dođe moment, znači da Ajvatovcu dođu odabrani robovi koji će rastjerivati tamo sa šta. On prijevi Allaha, od koji će ne morate odolaziti. Ali iz neznanja, znači gdje se narod okuplja, oni koji znaju, imaju udjela da mijenjaju stanje i da ljude okuću. S tim nije to mi šalav cijela, pa da ne da sve pokojene. Ako ima neko pitanje nešto, će nam zdravo. Odražujem. Pitanje je vezano za ovu temu. Zanimam, stepnijem vjerozikovnost, hadise. Stavit ću na kameru. Okoj. Zanimam, stepnijem vjerozikovnost, temu hadise. Ibn Omera je hadis prenosana i drži ga imam Bejheki Sunan za ženu koja izađe bez dozvole muža, odnosno staratelja od kuće, da je proklinju meleci sve dok se ne da. To je sahih, kada ona izađe bez dozvole muža, znači nema pravo supruga, osim da je muž stavi do znanja, dadne joj znači za pravo da može da se kreće opštim izumom. A da žena znači odlazi iz kuće bez dozvole muža, da je proklet dok se ne vrati. Žena nema pravo u normalnim uslovima da napusti kuću, a da muž ne zna gdje. Žena, to je pravilo kod ponašanja, znači da žena ne odlazi, a da muž ne zna gdje. Jer to zašto? Gospodine kao da ne, da je Ehterim al-Bejt. Ne postoje kuću i muža, znači da upravo muž je taj koji brine o njoj, da ona se kreće mimo njega, a on ne zna gdje, to je šubha. Znači, ako je muž radne izvona i znači, u kom krugu gdje da može da se kreće, onda je to drugo. A znači da svjesno želi da, kaže što tebe briga podaći, ja, da izlazi tako, onda tako je prohle. Ona koja je tako omalažava pravo muža i hoda tako, ona je prohle, taj prohle i mjero bi se ne vrati. Mislim, nisu vjerodostali. Što sam ponoviti ono sinoć, što ste na kraju djesa rekli za ono sredje u duze, pa onda svi su upravljali put srednjeni. Znači ste sredje u četvrtak pominjali, pa evo sad malo prije ste rekli, ali ako ne znam ono šta. U 11. jula, više 11. klanjaju tamo, imaju naviku da osobe koje su uspjela izaći iz Srebrenice ka Tuzlovskom kantonu, kako brda u borbama, neki su izginu, neki su ranjeni prešli, jer imaju naviku sad da tim putem kuda su se kretali napravi logorovanje, da odsjednu preko noći, da Srbi su htjeli da spriječe prošle godine, ali nisu uspjeli. Sad malo kako put, ali u smislu da čovjek malo prohoda, Allaha radi tim mjestima kuda su Srbi proganjali i ubijali. Znači ne sa krim nije tom, kako bi rekao da je to nekakva obaveza, nego u vidu da čovjek želi, znači odakle su muslimani protjerani, da vrati muslimane tamo gdje su, da učini nešto. Treba znači biti s tim ljudima? Biti s tim ljudima, planjati, učiti Koran po tim planinama, ezan. Znači pokrenuti skupine muslimana da idu tim putem, jer su im zapostavili na određen način i ostavili. I Allah zna da mnogo što događa oko Srebrenice, da je taj grad kao ostavljen drugima, ili da bude zamijenut, ili to je odredba da se dogodilo, ali je bilo neki politički igra oko tog grada. Sarajevo ostane, da možda čak da je dogovoreno da narod izađe odatle i da ostavi oružje. To su krupne stvari, odgovornost velika ovo. Ako se zna neko da je možda uzrokom bio tako da ne bi narod, ne znam, nena ili djeto, pa možda nije kriva, zato bude ubijena. Sudnji dan će sve pravdu vratiti, ali ono što se dogodilo je činjenica vid. Znači, jedan poniženja u kome Srbi prkose je time što su pohvali. Ako je neko pročitao tekst stihova, ako je neko od nepotpisanih napisao kako se prkose ti da su sa Mladićem i sa Karadžićem pohvali muslimane i da su oni Boga vjeruju, da su Bosanci poturci, odmetnici, da su postavili vjeru u Boga,
Ona to treba, znači tako ovaj stih, jedan ismijava i ponosi se time što su muslimane hvala. Pa upravo to je svojim nama, svakom muslimanu, znači, koji nosi jedina imana, znači nije nevjernici kufrom prkose i kažu ovo mi smo na Bogu dragi. Da, ovo ima robova kao Allaha vjeruju koji trebaju polaze kuku svuda. Pa ovakvi momenti su prilika da se nevjernicima stavi. I Allah zna da taj događaj, prvi put kada je dženaza klanjata, će da je bio ponedjeljak isto, a bio sam u subota, kažem, mislim, mogao se ti izaći, ali trebao se javiti prije zatvora. Subhana, bilo mi je na srcu da ponedjeljak čitav zatvor uči Kur'an, svakoj prostoriji šehu defi. Stavio na razglas čitav zatvor, ovo zna da možda nikada nije tako čitav dan učio Kur'anu i prati je dženazu u Srebrenici. Da bi drugi put izašao iz Palesije. Momci kažu, krenut ćemo, najedno sam krenuo, bi se tiho, autobus se putuje od Tuzle, tako. Ostavim auto, sjedem onaj, lagani niski autobus i gore prođemo. Srbi hodaju po cestama, nešto po zvorniku, gore vidi se njihovo da im prkos, smeta im to. Poredali svoje šeitane. Da bi gore kad sam izašao na onu, neko se pojavio od mladića od brada, on nosi zastavu. Iako nije zastava jasna kod Turska, ako vidjeti je sablja i arapeć. Ovdje treba je sablja, sve dovisi ono, stoje, oni su stavili one aparate za pregled, dvojili pa i žene da ulaze gdje muškarci. Srbi okolo sve koljači vidi se. A kad onda na onom dijelu kažem gdje ti je sablja Srebrenici, treba je sablja da ovo vrati. Pa tako, iz čovjeka osjetiš to. Mezarovi su tu i onda osjetaš, znači prema tim koljačima da mora doći dan razračunavanja. U smislu da im Allah kasni, da im kaže, da osjeti. Oni su njega klali, sad oni njega dočekuju, I sad im oni koji brinu o njemu. Pa je to poniženje i šeitanska spletka. I oni koji su dogovarali klanja, sad oni tu u ceremoniji hoće turističko mjesto da otvore. A ovo dobro, na ovo. Jelo i pilo je. Ne. Da je poslije 8. rekiatu što na 9. rekiatu, to jeste i tek na 9. rekiatu na zadnji onaj predosan. Da li je to onaj da sam to pogrešao na drugu ili to vanje? Da, pa imaš. I kasnije u stvari još usto je dano 2 rekiata. Sve? Na 11. A? Najispravnije je, da što mora biti vitr namaz. Način paljanja vitr namaza, tako da ne predaje selam, da završi sjednik. Ali u osnovi noćni namaz. Noćni namaz, to kaže Resulam. Ali salatu lejli mesna mesna. Noćni namaz je 2 po 2. I onda na kraju završi se vitrom. Ali ako mi je to bio kao vitro, jer ima načina vitra klanjanja. Sa 3 rekata, sa 5, sa 7, u predaji sa 9. Ima ono isto tako nepar, jedin na jednu predaju sa nešom. Svaka ona bila ima po 2 rekata. Sa 3 rekata i na kraju onaj komentar toga kaže da to nije ispravno. Jer ima neki hadis da se lepi onaj ašar namaz na taj način onaj radi 3 rekata, da ne bi ono ispalo kao ašar namaz. Ali, ostalo može ovo sa 3 rekata. To nije ispravno, tako piše za fiziku, to sa 3 rekata. I da razumiješ dovoljno. Tri rekata da klanjaš kao što akšan klanja, ko to klanja i u Bosni vitr. Znači ne predaju selam na 2 rekata. Klanjaš 3 rekata, ali na 2 rekata predaš selam. A onda je dosta... Ali ovo govori se da... Ovo je neispravno što odrbaš. To je ponašaj akšan. A tri rekata kada je već može 5, 7, 9, ono naš, sve da je nekako. Može da je jedan. Ali tebe što čitaš knjigo to? Ne, nima. Ako kala, na kaj ovi još vam ti čekaj. Pa moram ići. Da, kaj, evo, koji minut, pa... Šejh, možemo objasniti pitanje kraćenja kose, tako?
vraćanje kosu sišem. Nije zabranjeno. Znači, mustehav, znači ako bi nosili kosu sprem ušiju, sprem ramena, sa nijetom da oponašamo Rasul Muhammed al-Sala, nije nam nagradu za to. Mislio sam, je dozvoljeno, na primjer, da ostavim malo gore više, a da ovako uzmem malo više nego gore? Ne smeta, samo da ne bude da jedan dio bude osjećan, a drugi kod ima razlika, znači jedan stepen pa drugi, ali na ovo skrasanje ne smeta. Znači, ono pod vojnički može što kaže. Da, vojnički se siže pod vojnički. Sad prije bilo, da, razumijem, nije zabranjeno, samo znači u načinu nošenja kose treba voditi računa da ne ponašamo džahile koji ne paljaju, koji imaju svoj. Nema zabran, sve toplo i nekako skrati kosu. Na primjer na cent, pa čitam u glavu na cent. Nije zabran. Može tako. Može, nema preboj, nema karahija, nema ništa. Samo se znači, predaje kako govore da je se nam nosio dužnu. Znači to ovo se da konstatuje da nekada bi se nama kosa bila duža, da to nije zabranjeno. Na nabiju. Kad detalji se obzirno, nekad spomene samo detalj. To je bila surat Ibrahim, kad smo videli. Zadnji ajet surat Ibrahim, koji isto govore o kipu. Ovo je surat Šuara. Znači ima događaj, kad Allah obzirno iznese neke detalje. Znači vas trojica stvoća ovdje i do jedan napravite red. Vas dvojica valjaš dva rekata i uzmeš musaf i sjedneš ispred. Onda za leđima drugi. Da imate vas 4-5 tu da stoji. On kad dođe vidi bunkar. Skupina, jer sa njim ne vredi se tuć. Jer ako ga ubiješ, već je ubiše djera. Razumiješ? Ali da ga ponizite, jer on uzima sebi za praksu na jedno mjesto njegovo. E to treba taj džahirijet otjerati, ono se džadom odvije. Znači da on poniženo dade ovdje. Znači mogu čekati da umre da pravi nered ovdje. A vi mladići se morate govoriti, baš tim nije to. I učiti Kur'an. Učeći Kur'an kad dođe, on će biti, znači, ambijent koji je tu. Ja sam tako jednu cijeli, on dođe i bacio mi svoje kese. Ja ovako pogledam, znaš šta tam kad jedan brat je. Da, eto, njega je treba, on ti va. Jer ovdje mnogi nemoj djeda, djeda bi pravi što god hoće, belaj. Šetana kuze od djeda i vodi ga naopako, ti šetana porazi, ja mogu. Mreš neka koristi djedove da pravi ne rediš. Danas on, ne dažo selam i pričam sa mnom po tom pitanju. Ovi na mene napadaši gore, braća, šta ti imaš njima? Moram pričat, subhanallah, ako mi kaže nešto, moram da saslušam što mi... Brani, naopako, krivo, i da ti bude se sudiš. Ja mu kažem po pitanju svega, ako ga svima muslimanu, treba da oprosti, znači da osaboli. Da, ovdje se radi, oni će... Ne treba reko usaboli... Inad, na, oni... Oni tjeraju inad da savlade, da neistinom i zabludom kažu ovo je ispravno. Nije ti, znači, šetan im koristi, da novotarije forsiraju, a da poraze ljude koji pozivaju knjiziš. To mora doći kraj tamo. Ja mu kažem, ne možeš ti sad sve safore koje razgleda. Mora biti skupljen sad. Da, ovo je tako prijatelj, mora sad na neki Indiji. Te spi, ovaj ožo, tako nam, ne trebate nam ti koji odlazite da kažete. Mi znamo, a nama ne treba niko da govori. Mi smo naučili, nismo nikad učili. Ja, nam, kad se sazna to, da resim.
takav stav ove prije 3-4 godine u Tuzli isto kad sam ustavljeno. Nisam dao da čovjek govori koji ne zna u mjestu. Žahil da. Da, kad uđem da sve one, jedan, ja potom nema mali broj tijeski govori. Nikako da bi blizu mene, kad sam u tresu. Ne vidim to. I ovdje sam u centru, ne jedno na seba, zakupim sve i stavim gore, poslije petak ovako. Stavim Musa pred njene, čitaju Kur'an. Osjeti da, da, je tesprije. Ima mjesta ondje. I onda je tesprije inače. Znači uzmete neprimjetno iznosi, baci dovolj, gore. Samo treba da dođe, znači. A znači džahel, jer vi ste ovdje sad većina, alhamdulillah. Vreme je sad dugo vremena, već znači oni svoj džahel. A morate dolaziti u prvi sat, dugo učiti Kur'an. Tako da inša imanski oni vide da nemaju snagu. Baras koji prelazimo kod Prtkovića u džamat tamo. Neki hodaju još, ja ne znaju hod. Ne, onaj hod. Češ malo izom, ja je drago. Kaj evo, stanik Allah, ono mi će da ne moraju mi kuda sa ovaj. Skoro sam da u fotu u džametan je vjetri došao prije jaci namaza. Saran, dola. Prije jaci namaza i sjeti. Zove policajci o islami, ja žija, ona klanjaju. Vi ste trgovci zajedno, da li ste imali? Sad vječaj od nas, prva tečina suga da ispušte drugo momicu. Da, ma. Ono dobro, momicu za braću. To je stiri, čači, kasni, svako ljubo desno. I še, sad djeto je bio ovako malo od prvog safa. Jedan ga je brat skuro iz prvog safa i drugi sa bratom bar. Da, pitaj policajca kako sretnije štici, jer meni dozvoljeno ubiti policajca. Možda oni znaju odgovor. Da, to je fina priča, reci, mi ne znamo, čuli smo da vi znate odgovor na to pitanje. Kaj je ono? Srama na to. Jel neko zna, ima knjiga, zašto sam ubio oca, prvi, drugi tom. Svenici, da, to ima 45 godina, mislim, edi neki bolje baš s majkama Srpkinja, a otak korijen muslima. Da ga stavili u vojsku da ratuje, dali mu tinkove, bio titin igrač, nije vjerovo. Sredili smo ga u Buhariju da čita značenje Kur'ana, da bi kasnije prihvatio. A djelo preko ovoga Sidrana, bit će da je kasnije odradio, da je isto oštampo. Kako Jugoslavija čita vaš, kako odvojila ljudi da, sam, da ne vjeruje u Boga. Sve detalje tog jednog režima, šta je sve njega navelo do toga da tako je titin djela. Jer otak smo, znači, borili se protiv, on je bio nesvjestan svih tih događaja, ja? A neke stvari nije mogao da podnese, u duboko njemu je ostale se pravo vjere. Jer su htjeli da rade sve što nevjernici hoće i da to bude normalno. Ima ličnost tako u njemu. Kada ga ima u... Nisam, znači ima prvi, drugi tom, onda neko može doći tu do podataka. Kako je trublo bilo u Jugoslaviji, šta su iza toga sve. Znači šta se krilo u borbi protiv muslimana i islama na ovih prostorima. حياكم الله حياكم الله حياكم الله حياكم الله إن شاء الله بدأ تروي صفاونا إن شاء الله جاء فلسطة يا جسمتي فلسطة رجوع هدبو محمد بورشا ليه وقرادو وقرادو يقصلنا تو ما شاء الله ما تسلم زي ما تسلم باتش البيتش ما شاء الله السلام عليكم